Katedra za hispanistiku Filološko-umetničkog fakulteta Univerziteta u Kragujevcu osnovana je 2002. godine i pored nastavne neguje raznovrsnu i bogatu naučno-umetničku delatnost. Osim osnovnih studija u trajanju od 4 godine, našim studentima nudimo i program master studija u trajanju od godinu dana. Studijski program španski jezik i hispanske književnosti koncipiran je tako da pruža teorijski i praktična znanja koja su neophodna za zaposlenje u prosvetnoj delatnosti, prevodilačkoj branši, izdavačkoj delatnosti, turističkim agencijama, predstavništvima inostranih kompanija, kulturnim udruženjima, jezičkim institutima, stranim ambasadama, inostranim telekomunikacionim operatorskim kompanijama, kao i kompanijama za razvoj jezičkih platformi i baza podataka. Španski je jezik koji se aktivno koristi u prirodnim naukama i novim tehnologijama. Prema broju korisnika na društvenim mrežama zauzima 3. mesto, a prema broju maternjih govornika u svetu 4. Nastava na našem programu je zasnovana na principima humanističkog obrazovanja. U prvi plan stavljamo komunikaciju, interakciju, kritičku misao i međusobnu saradnju. Cilj nam je da stvorimo podjednake mogućnosti za sve studente i da im pomognemo da stečene znanje i veštine uspešno primene u praksi. Spoj iskusnih i mladih predavača pruža usklađen okvir tradicionalnog i savremenog pristupa nastavi. Naši nastavnici i saradnici se stalno usavršavaju, prate kretanje u svojim stručnim oblastima i prenose ta saznanja svojim studentima. Organizatori smo prve nacionalne konferencije Hispanisa 2014. godine, koja je okupila eminentne stručnjake iz oblasti. Našim studentima pružamo sticanje temeljnih kompetencija za korišćenje španskog jezika i upoznavanje sa hispanskim književnostima i kulturom i podstičemo razvoj interkulturalnosti i pozitivan stav studenata prema drugim kulturama. Zahvaljujući dobro razvijenim odnosima Srbije sa Španijom i zemljama Latinske Amerike u sferi politike, ekonomije i kulture, naši studenti imaju mogućnost da konkurišu za veliki broj stipendije i razmjena sa stranim univerzitetima, za koje je znanje španskog jezika često neophodni uslov. Zahvaljujući tome, naši studenti svoje znanje španskog mogu da unaprede u komunikaciji sa izvornim govornicima i da pohađaju nastavu na španskom jeziku. Naš tim nastavnika nastoji da hispanske kulture približi ne samo studentima hispanistike, već i ostalim ljubiteljima španskog jezika. U skladu sa tim organizujemo manifestacije vezane za jezik, književnost, umetnost i kulturu, ali i tematske večeri poput kvizova, karaoka, maskembala i filmskih ciklusa. Ukoliko i vi želite da budete deo naše hispanske porodice, bienvenidos, čekamo vas!